Čovjek koji nema cilja u životu liči na osobu koja je ušla u autobus i ona je što naplaćuje karte pita na kojoj stanici si ušao, kaže ne znam. Pa dobro, kuda ideš, kaže ne znam. I dođe do zadnje stanice, ne zna jadan ni odakle je došao ni kuda je krije. To se dešava mnogim ljudima. Dođu u malo gnjavu, na njemu živi, a ne znaju ni zašto su došli ni odakle su došli. Ako ih upitate, ima li ovaj bubrek koji u sebi nosite svrhu, ili je bez svrhe,
reći će ima on svrhu, ima funkciju, ima svoju zadaću. Dobro, a ovo srce, opet će reći, srce ima i je tako važnu ulogu u organizmu čovjeka. I tako, pitajte za koji god hoćete organ. Uvijek će reći da to nije bez svrhe, nije bez razloga. Upitate ga za opanak. Dobro, je li opanak bez svrhe, napravljen bez. Bez vezi ona reće, ne, i on ima svrhu. Dobro čovječe, a ti, kao kompletan insan, imaš li ti svrhu? Imaš li cilj? Znaš li ko si? Odakle dolaziš? Ko te je doveo? Zbog čega? Kakva je tvoja zadaća? Često puta odgovor je, nemoj me to pitati, to je filozofsko pitanje. Da to je jednostavno pitanje, sudbonosno pitanje. Pitanje koje svaki razuman čovjek treba sebi da postavi. Ko sam ja, kuda idem, zbog čega sam na ovom dunjalu? Naši dobri prethodnici, ashabi, imali su cilj u životu. Cilj koji je bio jasan, jasan kao sunce, i nikada ga nisu gubili iz vida. I taj cilj nije bio mizeran, nego bio velik. Vidimo to čitajući njihov životopis. Ali navest ćemo samo jedan primjer. Kada su sklapali ugovor na Kabi s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, i o preseljenju muslimana iz Mekke u Medinu, zastupa ih jedan mladić i kaže: Allaho poslaniće, išterit li rabbik mateša, a šterit li nefsik mateša. Traži za svog gospodara što hoćeš i traži za sebe što hoćeš. I Allaho poslaniće, sallallahu alejhi ve sellem, kaže: išterit li rabbi en ta'buduhu velatuši kubihišeja. Za svog gospodara tražim da samo njemu ibadet činite i samo njega da obožavate i da mu nikoga ravnim ne smatrate. Wa ashtaritu li nafsi an tamna'uni mimma tamna'una minhu anfusakum wa amwalakum. A kada za sebe tražim da me štitite kao što štitite sebe i svoje imetke. Wa ma lana ya rasulullah in fa'alna. Taj mladić, ashabi su uglavnom bili mladi. A šta mi za uzvrat dobivamo ako to uradimo, Allahov poslaniče? Odgovor je bio kratak i jednostavan. El dženne. Jedna riječ. Džennet. I bez ikakvog dvoumljenja, svi kao jedan skaču na noge. I žurno prilazi poslaniku sa ovog lapa, ali sve da se rukuli za njim. A znate, kod sklapanja kupoprodajnih ugovora da imamo rukovanje. To je znak da je ugovor sklopljen. I govore la naqilu wa rastaqilu ya rasulallah. Ne želimo da se ovaj ugovor raskine, Allahov poslaniče. Interesantno je to da se niko od njih nije mirio s manjom cijenom za ono što radi za Allahov vjeru od dženeta. I tim ciljem na koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukazivao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rješavao mnoge probleme u društvu. I društvene, i socijalne, i razne druge probleme poslanik sallallahu alejhi ve sellem rješava na taj način. Jedan od ashaba mnogo se žrtvovao za širenje islama. I susreo se s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu kaže: sačekaj da ti nešto dam. Iznese mu obični drveni štap. Kaže: uzmi ovaj štap, hoće da mi ga vratiš u dženetu. Pogledajte, veže čovjeka za dženet. I kažu, taj ashab nikad se nije rastao od tog štapa. I kada je bio na samrti, rekao je: ukopajte mi sa mnom zajedno ovaj štap, jer ja imam obavezu da ga vratim Allahom poslaniku u dženetu.
Dakle, taj cilj je bio jasan. Uvijek su ga imali pred sobom. Dobro. I mi sanjamo dženetu. Imamo li plan kako da dođemo do dženeta? Mi nismo stvoreni radi ovog dunjaluka. Dunjaluk je stvoren zbog nas. A mnogi ljudi se ponašaju prema ovim blagodatima u kojima uživaju kao da su stvoreni radi tog dunjaluka. Čovječe, ti si halifa na ovom dunjaluku. Zastupaš gospodara ovog svemira. U njegovo ime vladaš. I nemoj se ponižavati. Ne dozvoli da budeš toliko jeftin da te svako može kupiti. Inna Allah ištera min al-mu'minina anfusahum anwarahum bi anna lahum al-jannah. Zaista je Allah kupio, ali u prošlom vremenu, blagovi u prošlom vremenu kupio i metke i živote, od koga ne uzima Allah od svakog. Zna Allah šta vrijedi od mu'mina. Njihovi metke i živote kupio. I ako si nešto već prodao Allahu uzvišenom, ne možeš prodavati ponovo šeitan. I trebali bismo o tom velikom cilju koji su ashabi imali uvijek pred sobom stalno razmišljati. Stalno planirati kako doći do kapije dženetske. Živimo u teškom vremenu. U vremenu u kome nas neprestano bombarduju crnim informacijama. Posluda crna hronika. Hoće da počnemo vjerovati da smo potpuno nesposobni da bilo šta promijenimo. Da kažemo, cilj koji smo pred sebe postavili je neostvariv. To je nemoguće. Ali nemojte se, braćo i sestre, zavaravati. To nije tako. Recimo, šalje novinar, direktor novinara da napravi reportažu o nekakvom skupocivnom aparatu koji je u jednoj bolnici nabavljen, bit će od koristi narodu i novinar odlazi i vraća se, ništa nije snimio, ništa nije napisao. Pita ga direktor, gdje je reportaža? Pa kaže, sve legalno nabavljeno, šta ću pisati? Subhanallah. Dakle, takva atmosfera napravljena da je on jedan, da je Bog dom on sam. Mnogi ljudi smatraju da ništa na ovom dunjaluku ne mogu promijeniti. A ashabi nisu tako razmišljali. Džahilijet je bio teži vjerovatno nego u današnje vrijeme. Evo vam jednog mladića, Mus'ab ibn Umair, radijallahu anhu. Znate ko je bio? Sigurno ste čuli. Jedan od najbogatijih mladića u Mekki. Najljepša odijela oblačio. Znalo bi se da je prošao putem Mus'ab mirisma koji je koristio, najskupocijenije mirisma. Najljepšu hranu majka pripremala. Ali je bio poznat i po tome da niko više nije poštovao majku od njega. Primjer su Arapi navodili sa Mus'abom ibn Umairom u poštivanju majke. Jednog dana uđe la ilaha illallah u srce tog mladića. I majka njegova kaže, sine, ja ću štrajk od glađu. I neću prekinuti štrajk glađu dok se ti ne vratiš u staru vjeru, odnosno u nevjerstvo, dok ne napustiš Muhammeda. Kaže on njoj, majko, ti znaš koliko ja tebe volim i šta bi za tebe sve uradio. Ali majko, Muhammeda neću ostaviti, sallallahu alejhi ve sellem. I kada bi ti imala stotinu duša, gledao bi kako jedna po jedna izlazi, ne bi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ostavio. Ovo navodim zbog onoga što je Mus'ab uradio. Protjeran je iz kući. Ostao je bez ičega. Sav dunjaluk je izgubio. Majka ga istjerala iz kući. I šalje ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao prvog ambasadora islama. Šalje ga u Medinu, prije hidži. Za godinu dana u Medini nije ni jedna kuća ostala, a da Mus'ab ibn Umair nije uveo islam u tu kuću.
da neko nije primio islam. Jedan mladić. Mladić koji ima cilj u životu. Koji zna šta hoće. Koji sanja o velikim stvarima. Pogledajte kakvu promjenu napravio. Pripremio je teren za dolazak Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ashaba i formiranje države koja će za samo 50 godina zauzeti tada pola poznatog svijeta. Zar nakon toga da mi koji imamo takva tehnološka pomagala, a nije nas ni malo, kažemo ne možemo ništa raditi. Ima jedna skupina mladića o kojima govori Allah uzvišenog suri Al-Kahf. Bilo ih je koliko? 5 ili 7. Mala broj. Manje ih je nego što nas ovdje ima. Znate šta su napravili? Oni su vjerovatno osjećali se usamljenim kao i mi danas. Znate, mi kad se pomiješamo tamo u društvu sa ostalima, malo nas je. Malo je i dragulja u koritama rijeka i mora. Malo. Mnogo je pijeska i šljunka. Ali dragulj ima posebnu vrijednost. Zašto ne postaviš pred sebe cilj, kažeš hoću da vrijedim kao 1000 ljudi? To nije nemoguće. Ti možeš biti vrijedan kao 1000 ljudi. Ako budeš imao velike ciljeve pred sobom. Jedne prilike Omer radijallahu anhu dobiva od vojskovođe zahtjev pošalji mi 4000 vojnika. On mu šalje 3000 i jednog čovjeka i piše ovaj je kod mene kao 1000 drugih. Ovaj je kod mene kao 1000 drugih. A jedan put sjedi Omer radijallahu anhu sa malom skupinom ljudi u jednoj maloj sobici. Ima jedan mladić među njima. Mladić koji zna zašto živi. Pazite, namjerno kažemo zašto živi. Jer to zašto živiš treba da bude tako veliko da zato vrijedi i umrijeti, život dati. Ali vjerujte, lakše je nekada umrijeti za veliki ideal nego živjeti za veliki ideal. Hajde da živimo za islam. Ne da živimo od islama, da živimo za islam. I kaže Omer radijallahu anhu toj maloj skupini, kaže zaželite nešto. I sad svako od njih je nešto zaželio. Jedan od njih je zaželio da ima zlata kao ono brdo kada to podijeli prije nego što padne mrak. A on kaže, a ja priželjkujem da imam ovu sobu punu mladića kao što je ovaj. Subhanallah. Nema većeg blaga od čovjeka koji zna ko je, šta je, šta hoće. Znate, nama se tu ponekad izgubi iz vida. Ali evo primjer da vidite kako drugi znaju ko su. U tešnji. Mislim da je ova godina u jednoj školi dijeli paketiće. I samo jedno nemuslimansko dijete ima razred. I ono kaže, ne kaže, ja to ne mogu uzeti, to nije moj praznik. Zna dijete ko je. Nek zna. Ali kako je moguće da musliman ne zna ko je? Da se do te mjere ispusti da ne zna je li žensko ili muško. I kakav nakit će uzeti. Zaista, mnogi ne znaju ko su i šta su. Ovi mladići iz pećine, bilo ih je malo, ali radili su prvo nešto pojedinačno, da napravi nekakvu promjenu društva. Ništa veliko nisu radili. Ništa nisu radili opasno. Nisu poredak društveni narušavali. Da pomognu u siromahu, da nešto zajednički uradi. Pa se udružiši. Ali njihov život je kratak. Oni ne mogu vidjeti plodove svoga rada u tom svom kratkom životu. Nekada za promjenu treba više vremena nego što traje naš život. I Allah uzvišeni hoće da oni vide plod svoga rada. Ali trebalo je da prođe 309 godina. I Allah uzvišeni zbog njih, zbog tog
tog malog broja mladih ljudi pripremi, samo on zna koliko hiljada godina prije toga, pećinu, pa otvore, da ima ventilacija, tu se ne poguši, pa da otvore kod koji će dolazi svjetlost. Vehejji lena min emrina, vehejji lena rahmetu min indik. Traže oni, daj nam milost od sebe. Milost od sebe. U pećinu se slomši u kojoj nema osnovnih preduslova za život. I Allah uzvišeni, وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِنِ وَذَاتَ الشِّمَالِ. Prevrćali smo i kaže čas desno, čas lijevo. Znate, čovjek kad spava, dok spava, prevrće se. Kad se ne prevrtao, formirao bi se rana njegovom tijelu. Vidite, pobrinuo se Allah za sve to. Zašto? Treba da dočekaju vrijeme kad će desiti promjena u društvu, promjena u kojoj su oni sanjali. Oni su imali cilj, hoćemo da nešto popravimo. I kad su ustali, narod sav primio islam. Mi vjerovatno nećemo dočekati ono o čemu sanjamo. Ali vjerujem, vjerujem da ako budemo iskreno radili, svaka riječ koju iskreno izgovorimo, naće put do srca. Daće plod. Ali treba imati plan. Znate, mnogi bi, da džennet koji je veoma skup, ne može ga zaraditi. Da ga dobiju, a da ništa ne uradi. Mi ne možemo čak jednu blagodat. A njih je vajn ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Njih je toliko, kaže Allah uzvišeni, da ih ne možete pobrojati kad biste ih brojali. Kad ništa drugo ne bi radio, samo da sjediš bliž blagodat, ne možeš ih brojati. Uživamo u blagodatima za koje i ne znamo da postoji. I kad bi samo jednu blagodat htio da otplatiš, ne možeš otplatiti. Evo recimo, ovo sunce koje nas grije ovu zemlju hiljadama, milionima godina. Vidite kad dođe zima, pa malo to sunce zađe za oblake. Koliko mi potrošimo, jedno domaćinstvo, koliko potroši da zagrije mali prostor, svoju kuću. Pa onda koliko potroši jedan grad, država, subhanallah. Kad bi trebalo da mi zagrijavamo ovu planetu, mogli bismo isprazniti sve banke na ovom dunjalu, ne bi mogli jedan sat platiti grijanje ovoj planeti. Kad bi trebalo, kad bi nam neko rekao, nećeš više ni jedan put udahnut, dok ne kažeš alhamdulillah. Bil se potpisao oca do kraja života, stavljala će govoriti alhamdulillah, da svaki utjece bi. Pogledajte. Ne traži Allah uzvišen da mu plaća. Šta traži? Da budemo halife na ovoj zemlji. Da budemo svjesni ko smo. Da imamo cilj da sanjamo o tom džennetu. Pravimo kuću i napravimo plan. Niko ne pravi kuću bez plana. Hoćemo džennet. Prostran kao nebesa i zemlja. Allah uzvišeni za malo daje mnogo. Od nas malo traži. Daje neizmjerno mnogo. Od nas očekuje sam spremnost. Da idemo pravim putem do cilja. Ima, pazite, putevima raznim moraš doći do određenog mjesta. Ima jedan put koji zove Siratul Mustaqim, prav. Ni desno, ni lijevo, bez posrtanja. Jasan cilj, ideš ka tom cilju. Pogledajte kakvi su bili naši ashabi Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i generacije koje dolazile poslije toga. Usama ibn Zejd, radijallahu anhu, bio je vojskovođa jedne velike vojske, na čelo te vojske muslimanske postavio ga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I prije nego što je vojska izašla iz Medine, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je umro, preselio. I dolazi Ebu Bekr radijallahu anhu i kaže mu, kada gdje ćeš bolan dijete staviti na čelo vojske? U toj vojsci su Omer radijallahu anhu, Ebu Bekr, i on je trebao da ide, pa onda izabran za halifu. Kaže Ebu Bekr, tako mi Allaha, nikad neću skinuti
s položaja onoga koga je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio taj položaj. I Usame mladić, 17 godina, sa svojom vojskom odnosi veliku pobjedu. To su bili uglavnom mladi ljudi, a napravili su veliki preokret u društvu. Recimo, Muhammed al-Fati, kada je imao 12 godina, sanja o tome da osvoji Istanbul. I cilj se ostvario. Buharija, imam Buharija, čuli ste svi za njega. Kada je imao 7 godina, našao se u društvu u Lemi. I neko od njih je rekao, kamo sreći da imamo knjigu u kojoj su sabrani vjerodostojni hadisi od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I taj dječak kaže u sebi, ja ću to uraditi. I kao mladić sabire, mnogo je učio, sabire hadise. Vjerodostojni hadise od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I najbolja knjiga koja postoji na ovoj planeti i poslije Korana je zbirka koju je on zakupio. Ali on sanjao 7. godine o tome. Ita ibn Usaid, radijallahu anhu, našao se u Meki na dan osvajanja Meki od strane Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I nekoga treba ostaviti za gradonačelnika ili načelnika Meki. On ima samo 20 godina. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem njega postavlja za načelnika Meki. Pogledajte. Mladi ljudi, ali oni znaju, znaju šta hoće, imaju pred sobom cilj. Ijas ibn Muavije, kada ulazi halifa u Bagdad, zatiče ga u jednoj džami, drži ders, a bio je, kako Arapi kažu, sabij. Dječak, ne kažu ni mladić, dječak. Nije šab, nego slabiji. 400 velikih učenjaka sjede i slušaju. Ali on je imao znanje veće od tih učenjaka. Pogledajte. Kako su velike sjedive pred sobom imali? Šta su ti ljudi uradili? Napravili čudo. Preokret, veliki preokret u historiji. Jahja bin Ehter bio je kadija, glavni kadija, sudija, vrhovni sudac u Basri kada je imao samo 20 godina. Sin jednu pokrajinu u Indiji, na čelu vojske koja je zauzela Sin, bio je mladić od 17 godina. Da bismo u tome uspjeli, moramo imati cilj. Mladići, djevojke, hoće da se oženi, ali da imam dijete, sina koji će uraditi to i to, možda nećeš uspjeti u tome. Ali vjerujte, u džennet se ne ulazi samo po djelima, nego po nijetu. A Allah stvara djela. I kažu, kako u džennet koji je vječan da uđemo, a nismo vječno radili, ne radimo vječno nešto. Malo radimo, malo živimo. E, zbog odlučnosti, zbog tvoje odlučnosti, kada bi vječno živio, ti bi radio tako kako radiš. Ti bi sanjao džennetu i radio za džennetu. E, zbog toga ulaziš u vječni džennet. Ali treba zasijat te ideje i dijete stalno bodrit. Ne ono stalno ga ustralo šta ti znaš. Ili bježi u mehter, popeo si mi se na vrh glave, tamo rekli je Bože, nek njega smeta, zato ga šalje, ne šalje ga da nešto naučim, da se malo dva sata raskomoti u kući. Subhanallah. S djetetom treba stalno razgovarati, stalno ga bodriti, govoriti mu, ili moj hafiz, moj inženjer, moj doktor, onaj koji će napraviti to i to, inša Allah. A možda je njegovo djete, ili njegovo unuk se pustio u tome, ali ti si zanijetio, ti si donio odluku. Zbog toga se ženim, zbog toga se udajem.
Postaviš pred sebe veliki cilj, onda one manje cilje. Pa ga napišeš, staviš na zid, iznad kreveta ili u kuhinji. Šta ćeš uraditi u ovih 10 dana? Pa onda svaku večer posjeti se. Šta si uradio, šta nisi uradio? Jesi li korak bliže džennetu ili nisi? Jesi li naučio ono što si predvidio da naučiš ili nisi naučio? Ukba ibn Nafi, radi Allahu anhu, bio u društvu Allahovog poslanika sallallahu alaihi sallam i ashaba. A imao je tada samo 10 godina. I poslanik alaihi sallam priča ashabima svoj san. Kaže, vidio sam Ukba ibn Nafi'a kako donosi grozd i dženneta meni i Ebu Bekru, pa smo i ja i Ebu Bekr jeli od tog grožđa. Dječak to sluša. Dječak od 10 godina sluša šta poslanik sallallahu alejhi ve sellem priča. I pitaju Allahov poslanice, a kako nam tumačiš taj san? Kaže, Ukba će biti veliki, veliki čovjek. Zbog te riječi, zbog tog sna Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, Ukba ibn Nafi'a će napraviti ono što vjerovatno nikada niko nije napravio. Sa Amr ibn Asom on će krenuti u osvajanje sjeverne Afrike. Amr ibn As je ostao da bude namjesnik u Egiptu, a on je nastavio sa osvajanjima kada je bio mladić. Kada je porastao, bio mladić. I zahvaljujući njemu, njegove vojsci, cijela sjeverna Afrika došla u ruke muslimana. 2000 dužnih kilometara. I kada je došao na drugi kraj, stao tamo na obali Atlantskog okeana i govori moru, kare, tako mi Allaha da znam da ima zemlje iza tebe, išao bi je radi Allaha osvojiti. Ali pazite, muslimani nisu osvajali kako bi tlačili drugi. I kada dođu negdje, oni ostave ljude, njihove posjede, njihove imetke, samo uklonu onu vlast koja je sprečavala ljudima da vjeruju slobodno u ono što hoće. Kad muslimani imaju vlast, oni nikoga nikada nisu silom tjerali u vjeru. U islamu. La ikraha fid din. Nema prisile u vjeru. Ostavi se ljudima da slobodno izaberu. Islam je sloboda. Za sve. Ne samo za nas. Muslimane. Da mi imamo slobodu, a drugi da nemaju. Ne, ne. Vidite, crkve i svi drugi vjerski objekti drugih vjera netaknute su bile u ratu. Zašto? Pa mi vjerujemo. Vjerujemo da oni imaju svoja prava. I ako smo mi jaki, oni će imati svoja prava. Jednaka kao i mi što imamo. E to je islam. I Ukba ibn Nafi'a napravi čudo. Kasnije, kao starac, on se obraćao moru i kaže išao bi i osvajao bi teritoriju radi Allaha, da znam da ima tamo još zemlje iza. Iako ima još oni koji ne vjeruju da možemo napraviti promjenu kad imamo u životu cilj, kad znamo šta hoćemo. Navešćemo primjer ne iz svijeta naših, svijeta ljudi, nego primjer mnogo manjih stvorenja o kojima govori Allah uzvišeni, pored kojih mi prolazimo i mislimo šta je to obična ptica, cvrkuće tamo, ništa ona ne zna. Allaha mi zna. Zna ptica zbog čega je na ovom dunjalu. I svaka stvar stvorena na ovom dunjalku zna zašto je tu. I svaka služi svojoj svrsi. Svaka. Ono sunce, onaj mjesec, one zvijezde. Zamislite da one idu po svom vlastnom izboru kod oči. Nema u svemiru ni jedno stvorenje, ma kako malo ili veliko bilo, da nije pokorno Allahu, izuzetak su džin i čovjek. Njima je Allah dao slobodnu volju da izaberu šta će vratiti. Jedino ta dva stvorenja. I jedino ta dva stvorenja znaju otkazati poslušnost Allahu. Uzvišeno. A sve drugo slavi Allaha uzvišeno. I ako se osjećate usamljenim na ovom dunjalku, u ovom društvu gdje je većina, jel? Valakin nekter nas laju, kao što kaže Allah uzvišeni, većina ljudi ne vjeruje. Valakin nekter nas laju, većina ljudi ne zna. Nemojte se više tako osjećati. Vi ste s većinom, većina je s vama.
prođeš pored onog kamena, znajte da taj kamen veliča Allaha. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Nema ničeg što njega ne slavi i ne zahvaljuje. Šta je ibadet? Ibadet je da stvorenje služi svrsi zbog koje je stvoreno. I sve na ovom dunjalu, sve služi svrsi zbog koje Allah stvorio. Zbog čega smo mi stvoreni? Pa Allah, naš stvoritelj, je rekao zbog čega nas je stvorio. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Džine i ljude nisam stvorio ni zbog čeg drugog da meni ibadet čini. Ali nije ibadet samo ono što ti uradiš na posteki, u džami. Nego cijeli život treba da bude ibadet. Kul inna salati, resi, zaista su moj namaz. Ve nusuki, moj obred. Ve mahjaje, ve mamati, moj život, moja smrt. Lillahi rabbil alamin. Nešto što u cijelosti pripada Allahu zišu. I ti, ako ispravno shvataš ibadet i život na ovom dunjalu, ako imaš cilj pred sobom, ti i kad spavaš ibadet činiš. I kad se ženiš ibadet činiš. I kad na njih radiš ibadet činiš. I tako život treba shvatiti. Ovdje smo, znamo na koju stranu treba se okrenuti, znamo zbog čega smo tu i onda samo idemo ka tom svom cilju. I spomenuli smo malo stvorenje Hudhuda. Ptičica. Rekli bismo ne zna ništa. Ali ona razgovara. وَحُشِرَ لِسُلَيْمَانَ جُنُودُهُ مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنْسِ وَالطَّيْرِ فَهُمْ يُوزَعُونَ. I počeše se sakupljati vojske Sulejmanove od džina, ljudi i ptica. I redati se. I tamo negdje vjerojatno po nekom drvetu na grani ptice su trebali da budu četa ptica. Ima jedna praznina, nema Hudhuda. To je Pupovac, jedna mala ptica veličine goluba. Da skratimo kazivanje. Vraća se Hudhud. Otišao na dalek put. Ne radi igre i zabave. Nego iz Palestine u Jemen. Cijeli saudijski poluotok proletla ta ptica. I šta kaže? Inni veđetum ra'atan temlikuhum. A prvo kaže, ahattu bima lam tuhibbi. Pa ste, obraća se vjerovatno najjačijem vladaru koji ikad postao u ljudskom rodu. Sulejmanu, ali sam nikada niko takvu vojsku nije imao. Koliku snagu, vjetrovi ga slušali. I samo dovoljno nam je podatak da kad on dobiva vijest tomu koliko je vlast imao, dobiva vijest da ima tamo neka kraljica, ima veliki tron. On pita džine, odnosno pita prisutni. Ko će mi doći sa onim prijestoljem? Šta Ifrit kad kala Ifritu min al džinni ena tiki bih kablan takum me kamik. Kad ja šti ga donijet prije što ti ustaniš sa tog mjesta. Kala ladi indahu ilmu min al kitabi ena tiki bih kablan ijer tobdi like par. Onaj što je imao znanje iz knjigi, reče ja šti ga donijet prije što tretni šok. Znam što kakva je to moć, koja je to snaga, kako taj Sulejman da znam vojsku ima. I dolazi mala ptičica pred tako velikim vladarom, vojnik, mali vojnik, nije čovjek, ptičica. I kaže, ja znam ono što ti ne znaš. Zamislite odlučnosti. Inni veđetum re'etem temlikum. Kaže, našao sam, kaže, narod kojim vlada žena. Pa utjet mi kuli še. I svega je da vlada hašu nazvi. Ima kad je veliki prijestu. Tron. Subhanallah. Ta ptic, ne čovjek, bila je uzrok da jedan narod, ne narod iz svijeta ptica, nego narod od ljudi primi islam. Mogla je reći, ja sam samo mala ptica, ja treba donesem hrane i crnića onim svojim mladuncima i da se ja ne jedem i završena priča. Ne, ne. Pogledajte tog entuzijazma. Ona je bila uzrok da jedan narod, kompletan narod, prihvati islam. Spasla je u džehennema, volodi. Zar da ja i ti kažemo, ne, ništa ne može. Još manje stvorenje, iz iste sude.
suri An-Naml. Allah uzvišeni govori o njemu. Wa qalat namla, i reče mrav, ženski mrav, namla. Ja ejuhan namlu udhulu mesakinakum. O mravi, ulazite u svoje nastambe. Mi gledamo tog mrava, jel, i izgazimo ga i ne vidimo ga. Mislimo, oni ništa ne znaju. A vidite, on govori. I to pametno govori, ne govori bilo šta. I ne kaže, vala, ja ću, evo ide Sulejman, njegova vojska, sklon ću se pobjeći, šta mene briga za druge, pošto mnogi Bošnjaci kažu, šta je mene briga. Subhanallah. Nego ona, taj mali mrav, nije to kraljica od mrava, to je obični mrav. Jer ovdje je nekire, dakle bez određenog člana, nema en nemle, vakalet nemle. Neki mrav iz naroda mrava, reče, ulazite svoje naštambe, la jahti men nekom Sulejman, da vas ne zgazi Sulejman, već mu uduhu i njegova vojska, da hum la ješarun, a on neće to ni osjetiti. Vidite ovog dodatka, on to neće ni osjetiti. Subhanallah. Kao da taj mali mrav zna ko je Sulejman alejhi selam, da je to pravedan vladar, da on nikad ne bi ni mrava zgazio namjer i njegova vojska je takva, ne bi ni oni. I kao da ispriku nalazi toj vojsci, kaže, zgazit će vas zato što vas ne vidi, ne zato što on to hoće. Jer mi ne možemo ni svijet mrava uništavati kako mi hoćemo. Nemaš pravo na to. Mi mislimo ta stvorenja ništa ne zna. A ona, o taj mrav, brine o narodu, brine. Poduzima određene korake, ne čeka dok ona je nadređena, ko što mi kažemo, neko oni misle, mi smo njih izabrali. Čeka, možeš ti isto vratiti u svoju lokalnu zemlju, možeš to vratiti, a možeš čovječ, možeš. I tamo u Africi postoje, pored autoputa, kad se prođe, kad postoje čitave kuće, veličine naših kuća. I iz daleka kad gledaš misliš to su kuće ljudi, a u stvari to su veliki termitnjaki, veliki mravinci. I ispitivali su i kaže stavili su pregradu, fiziku pregradu, kad tek započnu grad taj svoj dvorac, to je neboder, za njih je to neboder. Nemaju kompjutera, nemaju računala, nemaju, šta se dešava, ima pregrada. I oni nastavlju grad i pored te pregrade. I na kraju naučnici, kad podignu pregradu, ustanove da se svi hodnici koji su planirani po nekom njihovom planu i programu, njihove arhitekturi uklapaju. Subhanallah, imaju projekat. Mi mislimo, nemaju. Pčela. Uha rabbuke ila nah. I mi to prevodimo nada, tvoj gospodar pčela. Elha je vodi vahji, Allah, gospodar tvoj vahji poslao, objavu poslao pčeli. Znate po čemu je razlika između drugih stvorenja i nas? Allah uzvišeni se obrati stvorenjima pčeli, mravo. I oni bez pogovora rade i slušaju. I vidite harmonije, reda i sklada. Nama se obrati, mi ne poslušamo. I bude i nered. Pčela zna cilj svoj životu. Tačno je da treba 4 puta da obiđe zemaljsku kuglu, jel, toliko treba leta da se 1 kilogram meda napravi. Šta bi mi rekli, ne isplati se to kopat radimo, šta ti? Dešavalo se, meni se dešavalo. Zbog obaveza nemam kad, ono malo zemlje ispod kuće, nemam kad pokosti. Jer sam se posvetio djeci, omladini, radu u džematu. A imam mladića koji očekuje da mu se da zdravo, potpuno zdravo, mlad, jak je u snazi. I pomozi ga jednom, drugi put, kaže mu bolan, hajde pokosti ono, daš ti dnevnicu za sahat vremena možeš pokosti, imam samo Allah. Allah mi neće. Neće. A pčela hoće. Nadam se ako Bog da ćemo, kad izađemo odavde, postaviti pre sebe ciljeve, da će ti ciljevi biti veliki, i ako Bog da ćemo raditi na ostvarenju tih svojih ciljeva. Da se Allah nagradi, da vam u tom pomogne i da se prisjetimo ovog naših današnjih druženja, ali tamo ne ide u džennetu, na obroncima džennetskih djega. Allah uzvišeni to može učiniti. Allah molim da tako bude. Barakallahu fikum.